Haide, Pavel. To! Puți! Iza, Vojo! Iza tebe! Vojo! Bogi, iza njega staneš i možeš pobegni. Tako. Čedo, iza. Čedo, iza. Ajde, uđu. Matija, te ti igraš. Vojo, bravo. Grače njega, njega, Vojo, Vojo, sine, top 272, njega, Jović je top. Ajme, koti, vaša vrata. Igrača svog. Njihova, njihova, njihova. Ajde, vrati nas, vrati. Vojo! Ej! Sine! Ajde, stop! Smiti. Uključi se samo i uživaj, jel jasno? Ajde. Tako je, dosta. Ti, duvaj. Pas. Tako je. Bravo! Bravo. Ja što ću ga zgazim što stalno pada. Idemo ti mi da težimo temu. O, bravo. Bravo. Ajde, Čedo. Bravo, sine. Bravo. Ajde. Ubiš ga. Istrči kok, istrči gore. Treba dole da stoji. Tak. Tako. Gazda, gazda. Nazad, nazad. Ana jedan. Dođi, Bogdane. Ajde. Do. Dođi, Bogdane. Ajde, ne padi, što padi, ajde. Pao, pao, pao.
ti si poslušao i to bravo. Ajde. Pa na njemu. Pavle, stisni nogu. Bravo, Pavle. Bravo. To ovo je, bravo si. Bravo, bravo. Brže, brže. Vojo, nazad, sine. Sine, nazad. Sredina napred.